mi ćemo u toku narednih 10 dana raspisati tender za izgradnju kanalizacije na teritoriji cele opštine. Ovo znamo koliko je bitno za naše građane, ni jedno mesto neće biti izostavljeno, znači kanalizacija će se raditi na teritoriji cele opštine po principu javnog partnerstva. Sada o tome ćemo napraviti jednu specijalnu emisiju, pošto nameravamo da posebno izvestimo građana o tome. Uglavnom, u kratkim crtama, radovi bi trebali da traju od 2 do 3 godine, takve su uslovi tendera. Priključak, eto, mogu savjesno da kažem, koštaće oko 1000 eura na maksimalno 60 rata, minimalno 36 rata, zavisi od tendera. Znači, cena vode u studiji izvodljivosti, cena korišćenja kanalizacije će biti 50% od cene vode. Znači, od potrošnje cene vode, tako da to su sve nešto što ima sada, postoji u studiji izvodljivosti. Znači, ako prosečna stanovništva plaća otprilike račun za vodu 800 do 1000 dinara, da, 500 dinara će platiti kanalizaciju i recimo 15-20 eura će imati mesečnu obavezu da plaća priključak.